U zapadnom Sredozemlju razvio se ciklon koji sada donosi kišu zapadu Balkana. Ovi oblaci stići će i do zapada Srbije, ali se padavine ne očekuju. Iznad ostalih predela naše zemlje pretežno sunčano. Iz Srednje Evrope sa talasom nešto svežijeg vazduha upravo do severnih i zapadnih predela Srbije doći će i malo svežiji vazduh i spustiti temperaturu za nekoliko stepeni, ali i dalje veoma toplo. Ostaje na krajnjem istoku i jugu zemlje. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 10. aprilskog dana u Srbiji će biti pretežno sunčano i toplo. U Bačkoj, Sremu i zapadnoj Srbiji umereno oblačno uz slab i umeren severozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 7 stepeni na jugoistoku do 18 na jugu Banata, najviša dnevna od 23 na severozapadu i zapadu zemlje do 30 na jugu i jugoistoku Srbije.